Rukometaši metaloplastike su u finišu priprema za nastavak regionalne lige. Prva utakmica play-offa regionalnog takmičenja zakazana je za nedelju 2. februara u hali Zorka. Trener Veselin Vuković na konferenciji za novinare istakao je da su igrači na najbolji način prezentovali renome kluba, ali i opravdali naziv da je Šabac grad rukometa. Na konferenciji za medije rukometnog kluba Metaloplastika napravljen je rezime prošle godine, koja je bila vrlo uspešna. Prva utakmica play-offa regionalnog takmičenja SEHA Lige igra se 2. februara o 19 časova u sportskoj hali Zorka, u kojoj će snage odmeriti dva najbolja srpska kluba, Metaloplastika i Vojvodina. Prvu utakmicu igramo kod kuće i sigurno da priželjkujemo pozitivan rezultat kako bismo što lakše išli u Novi Sad i nadali se prolasku za dalje. Ono što mogu da obećam da ćemo izaći motivisano i da ćemo dati sve od sebe da ostvarimo taj rezultat koji smo zacrtali. Što se tiče atmosfere, atmosfera u ekipi je dobra, momci su raspoloženi, ima nekih manjih bolesti, ali nadam se da ćemo nastupiti u punom sastavu. Gojković podsjeća da je Metaloplastika dobro startovala u SEHA ligi, jer su na domaćem terenu od 5 utakmica ostvarili 4 pobede. Trener Veselin Vuković smatra da su momci na najbolji način prezentovali renome kluba, ali i opravdali naziv da je Šabac grad rukometa. Mislim da smo onako dosta kvalitetno reprezentovali pre svega renome kluba i grad Šabac, grad rukometa, i mislim da smo onako ostavili dosta dobar utisak i u ovom delu Evrope i dosta se komentarišu naše igre, pogotovo mlada ekipa, perspektivni igrači, svima interesantni. Ja znam da bar pet ili šest naših igrača je već u agendi ozbiljnih evropskih klubova, to je ono što me kao trenera brine, jer znam da ne možemo se izborimo da sprečimo bilo koga da ode, ali s druge strane raduje, jer mislim da smo na dobrom putu i ako gledamo onako vrlo sebično, bit ćemo ozbiljna odskočna daska za dobre igrače i to je ono što raduje mene kao trenera. Nikad u karijeri nisam imao ovoliko izostanaka u kratkom periodu, znači od 3. januara kada smo nastavili sa pripremama, imali smo do danas više izostanaka nego u kompletnoj polusezoni. Što sitne povrede, neki iskrivljen zglob ili iščašenje, minimalno ili prst, ali virus su nas baš pokosili i više nemamo nijednog igrača koji nije pauzirao bar 3 dana, plus poneka operacija krajnika ili neka sitnica, tako da se iskreno nadam da će makar ova nedelja, mada nije dobro počela, opet smo imali 2 izostanka jutros na treningu. Rukometaši se intenzivno pripremaju. Treniraju večernjim satima u hali gimnazije kada se završe časovi, jer zbog problema sa halom Zorka u ovom prostoru igraju samo utakmice regionalnog takmičenja. Veliki je hendikep što se pripreme izvode u neadekvatnim uslovima.